Juče je održana redovna sjednica gradskog vijeća u sali Narodnog pozorišta uz poštivanje svih higijensko-epidemioloških mjera. Na jučerašnjoj sjednici usvojen je glavni dokument grada, to je budžet grada za 2022. godinu u iznosu od preko 68 milijuna konvertibilnih maraka. Najveći dio sredstava je izdvojen za komunalnu infrastrukturu, bilo da se radi o održavanju postojeće, izgradnje nove ili rekonstrukciji, i ta sredstva su predviđena u iznosu od 32,5 milijuna konvertibilnih maraka, odnosno 47% od ukupnog budžeta. Budžet grada Tuzle je u odnosu na nacrt budžeta uvećan za 16 milijuna, od toga jedan dio sredstava je od projekata koji su započeti, ali nisu završeni ili nisu još počeli, iz razloga što je budžet za ovu godinu kasnio zbog izbora, pa tako da nisu još uvijek provedene tenderske procedure. U svakom slučaju, narednoj godini će doći do realizacije tih projekata. U ovom budžetu povećana su sredstva za sport, zatim grad je nastavio sa podrškom socijalnim davanjima, znači ona su uglavnom ista kao i na nivou prošle godine. Kao što je javnost već upoznata, Nogometni savez Bosne i Hercegovine je izdvojio 2 miliona za obnovu fudbalskog terena na stadionu Tušanj, a grad će učestovati sa 500.000, tako da će naš grad dobiti savremeni fudbalski teren gdje će se moći odigravati i međunarodne utakmice. Jedan dio sredstava koja su izdvojena u budžetu za narednu godinu pripadaju društvenim djelatnostima. Također, kada je u pitanju komunalna infrastruktura, izdvojila bi izgradnja puta Mandići, koja je dugo godina bila prolongirana zbog određenih problema, ali evo sada u iznosu od 500.000 krenuće se sa realizacijom ovog projekta. Nastavlja se sa realizacijom projekta izgradnje gradskog groblja Drežnik. Sad u decembru je potpisana i završena je tenderska procedura, potpisan je ugovor, tako da će i dom penzionera krenuti sa projektom energetske efikasnosti u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka. Izdvojila bi još da će se krenuti sa izgradnjom spomenika vezanog za naše branioce 92. godine na Brčanskoj Malti. Mislim da je to jako jedan bitan i značajan projekat i bitan za promociju naših kulturnog i istorijskog nasljeđa, da se ne zaboravi sve ono što su naši branioci u ovom posljednjem ratu uradili za odbranu grada i zemlje. Veliki broj zahtjeva, odnosno prijedloga koji su vijećnici imali u nacrtu budžeta, bilo da se radi o opoziciji, poziciji, služba za budžet i financije i gradonačelnik su uvažili, i u stvari to su zahtjevi naših građana, jer vijećnici komuniciraju sa građanima i osluškuju njihove potrebe. Pored budžeta grada, gradsko vijeće imenovalo još tri zamjenika predsjedavajućeg. To je u skladu sa statutom grada, tako je predviđeno. Radi se o vijećnicima koleginci Sabihi Mujkanović Mujačić, kolegi Elviru Bijeću i kolegi Čerimu Rastoderu. Na jučerašnjoj sjednici usvojene su neke izmjene pravilnika kada je u pitanju boračka populacija, a u pitanju je jednokratna novčana pomoć, i ovaj pravilnik je usklađen u dogovoru sa boračkim organizacijama sa kojima grad ima dobru saradnju i svaki put se sa njima vrše konsultacije i uvijek se dođe do jednog najboljeg rješenja. Također, na jučerašnjoj sjednici usvojene su izmjene pravilnika o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji javne ustanove Naše dijete, kao javne ustanove Centra za socijalni rad. Komisija za izbor i imenovanja kao redovna tačka svakog vijeća imenovala članove u savjetima mjesnih zajednica.